Stanija Dobrojević nedavno je napustila velelepno imanje u Šimanovcima. Ona je postigla dogovor sa produkcijom da u zadrugu uđe kao gošća na mjesec dana. Međutim, tokom boravka u realitiju, otkrila je da planira da se vrati posle izvestnog vremena i da nastavi takmičenje kao regularni učesnik i da se bori za glavnu nagradu. Ona je rešila da iskoristi priliku dok je par mjeseci na slobodi, da se posveti svojim nastupima po klubovima. Kako je odlučila, to će biti do nove godine, a potom će se posvetiti novim projektima. Ova saznanja je i Stanija potvrdila na svom Instagram profilu. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.